U opštini Kladovo potpisani su ugovori za subvencionisanu kupovinu solarnih panela između opštine, izvođača radova i 10 domaćinstava. Ovo je realizacija druge faze programa energetske sanacije, koji se u Kladovu sprovodi u okviru nacionalnog programa energetske sanacije stambenih zgrada, porodičnih kuća i stanova. Danas je izvršeno potpisivanje 10 ugovora na realizaciji mera energetske sanacije porodičnih kuća. Mere se odnose na ugradnju solarnih panela i prateće instalacije. Ovo je nastavak saradnje lokalne samouprave i Vlade Republike Srbije preko resornog ministarstva. Bilo je obezbeđeno ukupno 8 miliona dinara za dva konkursa. Za ovaj konkurs je opredeljeno 4 miliona dinara. Opština Kladovo je od tih 4 miliona dinara iz svojih sredstava izdvojila 2 miliona dinara po ovom konkursu. Posle ovog današnjeg potpisivanja ugovora, građani, znači sa izvođačima radova, u obavezi su u roku od 90 dana da izvedu te radove i posle predstavlja naš samo rad, komisijski obilazak terena o izvođenju radova i da finalizujemo do kraja godine ceo ovaj program koji je raspisalo Resorno ministarstvo rudarstva i energetike. Poduhvat upotrebe obnovljivog izvora energije za domaćinstva i proizvodnja eventualnih viškova izuzetno su značajne mere energetske sanacije i zbog očuvanja životne sredine. Pored uštede struje, benefit solarnih panela je i ekološki aspekat. Svi su svesni da to donosi velike uštede na računima, ali ne može svako da priušti sebi da sam to uradi. Što je veća pomoć države i nama je naravno bolje, jer ćemo više posla imati. Još jednu stvar sam hteo da kažem koju malo ko ističe. Nije samo stvar uštedi energije što se tiče kuće, nego je stvarno očuvanju životne sredine, čime svi treba da težimo zajedno sa i građani i mi kao izvođači radova. Desetoro Kladovljana na svojim stambenim objektima ugradit će solarne panele i očekuju značajnu uštedu u potrošnji električne energije. Korisnici subvencija veruju da je ovo dobar potez i da će im se dugoročno isplatiti. Pa prvenstveno ja sam konkurisao zbog poboljšanja finansijskih uslova svoje porodice i budžeta. Smatram da to ima veliki uticaj na budžet svoje porodice, što će doneti veliku uštedu pošto se grejemo na struju. A ujedno bi izrazio zahvalnost Ministarstvu energetike i rudarstva, predsjedniku opštine na čelu sa rukovodstvom, gospodinu Saši Nikoliću, tako da meni je ovo velika zahvalnost. Pa pre svega što kaže, hvala državi, hvala opštini i mislim da je tu dosta korisno što kaže koristiti, što kaže, i ovu energiju solarnu i tako da manji troškovi za državu, manji za domaćinstvo. Pa znači će da potrošnja ove električne energije biće smanjena iz ovih izvora, biće sunce iskorišćeno za proizvodnju i za višak koji ide u distribuciju, kako smo mi obavešteni, ide u mrežu i onda mi to kad ima manjak, veća potrošnja naša, onda se nama vraća i tako, toliko smo upoznati. Hvala opštini i Republici što su omogućili da pomognu građanstvo i da malo ekološki bude proizvodnja električne energije. Pa ja, pošto imam da grejem, od ranije grejem vodu u bojleru, isto na solarno, daleko mi je manji račun. Daleko mi je manji račun, što ne trošim električnu energiju, a ovo će još bolje da vam odgovorim. Smanjili bi troškove struje, nadam se da će biti to isplatljivo i to je to. Da li ste u domaćinstvu još nešto radili po pitanju energetske efikasnosti? Trenutno samo to, mislim to će biti jedino to, drugo ništa. U opštini Kladovo realizuje se i projekat u okviru istog programa Ministarstva rudarstva i energetike za zamenu stolarije i rekonstrukciju sistema grejanja.